Šefica pregovaračkog tima sa Evropskom unijom Tanja Miščević izjavila je da Zapadni Balkan nije crna rupa Evrope, već njen sastavni deo i da Evropa ne može biti kompletna bez tog regiona. Ona je poručila i da proces proširenja treba da se zasniva na zaslugama. Predsjednika pokreta Narodna mreža Vladana Glišića smo pitali da li će i kada Srbiji biti priznate bilo kakve zasluge. Tanja Miščević je u pravu kada se tiče njene izjave o Srbiji, o Balkanu kao sastavnom delu Evrope. To je čak istorijski gledano deo Evrope koji je stvorio Evropu kao kontinent i tamo gde je nastala evropska civilizacija, to je na ovim prostorima. Međutim, ona zaboravlja da Evropa i Evropska unija nisu isto. Evropska unija je sad u procesu tranzicije i mi ne znamo kako će izgledati ona za par godina, a što se tiče našeg puta u Evropsku uniju, on je već zacrtan, a to je da nas nikad neće primiti, a uvek će svoje interese ostvarivati ovde na našu štetu. Pregovori o pristupanju naše zemlje Evropskoj uniji započeli su januara 2014. godine na prvom sastanku međuvladine konferencije o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Tada je utvrđen pregovarački okvir, kao temelj na osnovu kojeg će se voditi pregovori o pristupanju. Pregovori se vode po novom pristupu pregovorima o proširenju koji podrazumeva da se poglavlja koje se odnose na vladavinu prava 23 i 24 otvaraju među prvima i ne mogu da budu zatvorena dok sva druga poglavlja nisu zatvorena.